Od sutra počinje rekonstrukcija pruge na relaciji od Nđarića do RTV doma. Tramvajski saobraćaj će biti obustavljen do Čengićvile, a putnici će od Iliđe moći putovati autobusima čiji je broj povećan. U funkciji će biti i nova privremena linija Nđarić i Čengićvila koja će saobraćati svakim danom, a u svim vozilima važit će kuponi oba prevoznika. Planirani završetak radova za dionicu Iliđa Remiza je maj 2022. godine. Nama je plan, prvobitni plan od kojega ne odustajemo, jeste da se dionica od Iliđe do Remize završi do maja naredne godine. Radovi u prvom dijelu ove dionice koja sad rade na Nđarića ili Iliđe idu svojim tokom i nemamo tu nekih kašnjenja. Ne vidim neke razloge da bi mogli imati kašnjenje prema Remizi, eventualno neke vremenske nepogode, neki veliki snijeg i sve ostalo, ali mislim da je dovoljno vremena ukalkulisano u ukupan rok do maja da bi mi mogli nesmetano to završiti. Sutra uvodimo dvije nove linije. Jedna je Čengićvila i Liđa na kojoj će saobraćati 12 autobusa, druga je Čengićvila na Đarići na kojoj će biti 3 autobusa, a osim tim imamo i postojeće linije od Hrastnice do grada na kojoj imamo 6 autobusa i od Dobrinje do Nđarića na kojoj imamo 12, koje kupe, da kažemo, gornji dio grada. Šta je bitno reći jeste da ćemo sutra naši građani koji budu imali presjedanje, koji dođu ovdje na Čengićvilu, samo par metara preći u tramvaj ili obrnuto, bez bilo kakvih prepreka, bez bilo prelazaka ceste.